Vreme za današnju temu jutra. Dragan Stojanović, bivši šef internističkog odjela opće bolnice Abdulah Nakaš, doktor, ljekar, govori danas za novi dan. Gospodine Stojanoviću, dobro vam jutro i hvala što ste ovoga jutra sa nama. Hvala i vama i vašim gledalcima. Dobro vam jutro. To sam rekla i u najavi, a i vi ste se osvrnuli na to na društvenim mrežama jučer nakon objave smrti doktora Šefika Pašagića. Pokrenulo se niz pitanja oko zdravstvenog sistema i načina rada zdravstvenog sistema u Bosni i Hercegovini. Pa evo, prvo pitanje vrlo konkretno. Da li je zdravstvenom sistemu u našoj zemlji potrebna reorganizacija, ako da, na koji način? Ja mislim da da, o tome smo govorili, ako se sjećate, u vašoj emisiji prije određenog... Ja mislim da da, izvinite, ne čujem vas pa sam vam upao u riječ. Ja mislim da treba hitna reorganizacija zdravstvenog sistema, makar u kantonu Sarajevo. O tome smo govorili u vašoj emisiji prije desetak dana, kad sam apelirao na ministra, šefcu kriznog štaba, odnosno komandanticu štaba civilne zaštite i odgovorne ljude da siđu na teren i da vide gdje sistem ne funkcioniše. Neke zamisli su dobro napravljene, ali očito ne funkcionišu. Znači, ne funkcionišu iz više razloga. Telefonske linije su prezagušene. Ja sam probao lično na žalbu građana da kontaktiram i da fingiram jednu situaciju, da sam bolestan, znate, da sa simptomima koji bi zahtijevali da tim dođe kod mene. Posle 37 poziva sam na kraju sa pitanjem ko vas je na nas poslao, na kraju dobio odgovor, ostanite kući i pratite situaciju. Znači, zdravstveni sistem mi čuvamo ne zato da bi ostao čitav posle ove situacije, nego da bi što više ostao čitav da može ljudima pružiti zaštitu. To znači da doktori i sestre sa manje straha treba da prilaze bolesnicima uz naravno one mjere zaštite koje su moguće u ovom momentu, a nikako da bježe od pacijenta. Ova tragična situacija sa našim kolegom, ova situacija sa ovom nesretnom ženom koja je umrla na pragu zdravstvene ustanove na Iliđi, pokazuje da sistem očito na nivou nije dovoljno uvezan i nije dovoljno spreman da pruži pacijentima adekvatnu uslugu. Mi moramo pružati pacijentima uslugu, bilo da su oni zaraženi koronom ili da nisu. Osnovni zadatak sistema je da na licu mjesta u kući građana, najviše da se ne bi skupljali u zdravstvenim institucijama, procijeni koji to pacijenti idu u jedan dio sistema, a koji u drugi dio sistema, a nikako da pacijente drži zatvorene u kući i da čeka šta će im se desiti. Ko treba reagovati, odnosno ko je već trebao reagovati, gospodine Stojanoviću, prema vašem mišljenju? Ako želimo reorganizirati sistem koji prema vašim riječima očigledno ne funkcioniše, ko treba reagovati i kada? Ovdje vidim da je osnovni problem na nivou primarne zdravstvene zaštite, odnosno doma zdravlja. A mislim da problemi prostoje i dalje kroz ovaj sistem Svetokliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, ali treba da reaguje ministar, komandantica štaba civilne zaštite i šefca kriznog štaba. Znači, vi imate naredbe o testiranju koje se još ne provode. Još uvijek je to jedan vrlo komplikovani sistem koji zdravstvenim profesionalcima kad dođu u kontakt s pacijentom kući ili u zdravstvenoj ustanovi, recimo u domu zdravlja, ne pruža mogućnost da promptno reaguju, odluče treba li testirati bolesnika ili ne treba, da bi odlučili u koji dio sistema će ga dalje uputiti na liječenje. Znači, epidemiolozi tu sad ne mogu više da budu suvereni, epidemiolozi treba da probiraju i testiraju one pacijente ili one građane za koje sumnjaju da su zaraženi, da bi presjekli put zaražavanja. To smo govorili i prije 10 dana, ali očito da u praksi ne funkcionira. Zašto? I druga stvar, izvinite, kod zdravstvenih radnika ima jedna pojava koja je meni vrlo čudna, obzirom da sam i rat prošao, da su previše uplašeni od pacijenata, odnosno od zaraze, insistiraju na nekim full top mjerama samozaštite. Znate, od svim dosadašnjim smjernicama koje imamo, evo ja ih imam bar 10, postoje 3 nivoa zdravstvene zaštite zdravstvenih radnika u zavisnosti od stepena izloženosti
riziku i ne možemo očekivati da će baš svi na svim mjestima imati ona svemirska zaštitna odijela, pa da je to jedini uslov da mi pružimo pomoć pacijentu. Nismo ni mi u ratu imali ni zaštitne prsluke, ni uniforme, niti mnogo što šta, pa smo izlazili na prvu liniju fronta i pomagali ljudima. Rizikujući naravno ga i nas, snajper ili bilo šta drugo pogodi. Prekinula sam vas u jednom trenutku, samo sam pitala zašto. Zašto se ne reaguje, zašto se već nije promijenio sistem rada trenutno u ovom periodu pandemije, ako su se već uočile greške, ako vi kao stručnjaci ukazujete na probleme koji postoje na terenu. Zašto se do sada nije reagovalo? Zato što rukovodioci previše sjede u kabinetima, izmišljaju, odnosno ne izmišljaju, donose naredbe koje nisu konzistentne. Da biste jednu naredbu donijeli, morate obezbijeti uslove, morate znati svoje snage i sredstva i morate svaki dan kontrolisati kako se ona u stvari realizuje i popravljati ako nešto ne funkcioniše. Ovi donesu naredbu i onda pusti da se ona sama od sebe realizuje, što je van svake pameti u kriznom rukovođenju. Znači i komandant sa štaba i članovi vlade i ministar zdravlja i svi ostali koji donosi i direktor i direktori zdravstvenih ustanova moraju biti na terenu među svojim izvršiocima i vidjeti šta to stvarno od onog što je naređeno ne funkcioniše, zašto i odmah to ispravljati. Pazite, mi 7 dana govorimo o situaciji da građani previše zovu i da se samo šetaju sa linije na liniju, da su linije zagušene i niko se nije počešao da to riješi. Ima jednostavno rješenje, BH Telekom instalira jedan broj sa operaterom, snimaju se razgovori i dispečer to prosljeđuje tamo gdje treba, znate, i ljudi ne ostaju bez odgovora, odnosno ne šetaju iz sistema sa telefona na telefon. Znači ima čitav niz stvari koje bi ljudi vidjeli da siđu među te neposredne izvršioce. Oni su tražili da rade taj posao, prema tome ako su tražili da ga rade, ne ga sad rade na najbolji način. Dakle, sjede u kabinetima na sjednicama vlada i izdaju naredbe, nego direktno među izvršioce, kao što svaki dobar komandant radi kad ide među svoje vojnike, da im motiv da bolje rade, razumijete i vidi na licu mjesta šta nešto ima od onoga što je on zamislio ili naredio. Gospodine Stevanoviću, šta je sa doktorima koji se nalaze po domovima zdravlja u hitnoj pomoći? Da li su oni sada u nezavidnoj situaciji, obzirom da imaju naredbe, određene procedure koje moraju poštovati, a s druge strane bi možda reagovali drugačije? Vjerujem da ste čitali ispovijed supruge preminulog Pašagića, koja je rekla da je na njenu adresu ipak zbog ličnog poznanstva došao ljekar, iako to procedurama nije bilo predviđeno. Da li su sada ljekari koje sam pomenula u ovim institucijama možda u nezavidnoj poziciji? Jesu i ljekari, jer su između Čekića i Njakovnja. Jednim dijelom su i oni odgovorni, jer još uvijek nisu naučili da razmišljaju na ovaj krizni način, pa se drže nekih procedura, pravila, naredbi Zavoda zdravstvenog osiguranja i tako dalje, koji u ovom momentu nemaju apsolutno nikakvog smisla, kao što je pisanje elektronskih recepata i tako dalje, pa im to oduzima vrijeme. Ima i komoditeta među nekim od mojih kolega, razumijete, koji su mirnodopski naučili da se lako mogu osloniti na sekundarni tercijarni nivo zdravstvene zaštite, pa samo napisati uputnicu, koja je za Sarajevo posebno specifikum, ali ima i činjenice da u ovoj šumi naredbi koje ne mogu realizovati, nailaze sami na otpor, na primjer na testiranje. Meni je sasvim logično da doktora koga pacijent zovne i kaže mu da ima gro simptoma, sjedne sa svojom patronažnom sestrom u auto, ode do pacijenta, pregleda ga na licu mjesta uz mjere zaštite i kaže vi se ne trebate testirati, idete u zdrav sistem, vi se trebate testirati, idete u bolesni sistem, sad odmah uzimam test i čekam rezultat, vi ćete biti kod kuće, razumijete, ili vi ne trebate nigdje ići, evo vam lijekovi u kući i nastavite da pratite situaciju, evo vam moj broj telefona pa me zovnite tad i tad. Naravno, u toj situaciji oni moraju imati dovoljno vozila i vozača, to stav civilne zaštite može regulisati, moraju se preraspodijeliti medicinske sestre i ostali doktori koji nisu direktno u primarnoj zdravstvenoj zaštiti da rade poslove druge da bi ovi radili taj posao, jer vjerujte mu, Domu zdravlja ima dovoljno medicinskih sestara, ali ja mislim da je 1/3 angažirana na ovaj način na koji ja govorim, a da druge 2/3 udobno sjede u svojim ordinacijama i gotovo da
vrlo malo ili ništa ne rade. Sigurno je da ima takvih kolega i svih drugih ljudi koji su neiskorišteni. Šta kažu oni koji se ne slažu sa ovakvim sistemom rada? Smiju li govoriti? Izvinite, nisam vas čuo. Šta kažu one kolege vaše koje se ne slažu sa ovakvim sistemom rada? Smiju li govoriti? Pa ne znam da li smiju govoriti, jer mi godinama kako se promovišemo sistem poslušnosti, a ne sistem pameti i samoinicijative. I mnogi od mojih kolega su vjerovatno naučili iskustvom komora i svega ovoga. Znate da ako progovorite i kažete nešto u ime struke, da možete trpiti posljedice, pa su jednostavno prepili ušima. Naravno, društvena reakcija na takav način ponašanja nije bila adekvatna svih ovih godina, pa ljudi misle da tako neće biti ni kasnije, da će građani ovo relativno brzo opet zaboraviti, da ćemo ići po starom. I na kraju pitanje je kako smo mi učili generacije ovih studenata koji danas nose teret, jeli? Ako smo ih učili tako da možemo štrajkovati na medicinskom fakultetu 2 mjeseca i ne držati nastavu, razumijete, zbog svojih nekih ekonomskih interesa, a da medicinu stavimo našu obavezu prenošenja znanja na mlađe u drugi plan, onda je vjerovatno jedan sistem naučio da je u medicini sad sve važnije sem o srčanosti i empatije prema bolesniku. Gospodine Stevanoviću, šta će se desiti ukoliko se ne reaguje? Evo sada smrt vašeg kolege, našeg sugrađanina, građanina Bosne i Hercegovine, gospodina Pašagića. Imamo smrt još ljudi u ovoj periodu pandemije koronavirusa. Šta će se desiti, koliko se još toga treba desiti pa da se reaguje? Je li ima neki scenario prema vašem mišljenju koji bi se morao izbjeći? Pa desit će se vjerovatno ovo, da će građani u svojim kućama umirati neprepoznati od koje bolesti umiru, da će umirati i od one bolesti koja nema nikakve veze sa koronavirusom i koju bi, da smo adekvatno u startu reagovali, mogli sanirati, a da ćemo sad zdravstveni sistem sačuvati od velikih zaraza i velikih poslova, znate, za neka bolja vremena. Ali sve ovo nismo radili da bi tako bilo, mi smo radili, trebali bi da radimo da zdravstveni sistem uz reorganizaciju maksimalno pruža pomoć građanima na drugi način, a da se sačuva koliko je god to moguće samo mjerama i svim ovim mjerama od velikih devastacija, da ne bi onda mogao biti funkcionalan. Dakle, u cijeloj ovoj priči, ono što građani mogu pomoći je li da uporno zovu Ministarstvo zdravlja kantona Sarajevo i komandancu kriznog štaba i da njoj govore, odnosno njemu govore u čemu je njihov problem kao građana da dođu do zdravstvenog sistema. Oni su odgovorni, primaju plaću da to poprave. A s druge strane, građani mogu mnogome pomoći sa ovim mjerama izolacije i poštivanja mjera. I ja sam tu vrlo rigorozan. Mjere se moraju poštivati. 200 godina u epidemijama protiv epidemijske mjere su prije svega ovo, pa sve onda drugo. Ovo drugo liječi posljedice i pomaže ljudima. A ove mjere koje su naređene pripomažu da se epidemija što prije savlada i da kraj što traće. I zadnje, štabovi civilne zaštite koji su kao angažovani treba da spuste svoju djelatnost na nivo mjesnih zajednica i povjerenika, i zato su odgovorni komandanti štabova u opštinama, odnosno načelnici. Njihova dužnost nije da rade humanitarne aktivnosti i da se slikaju, nego da komanduju štabom civilne zaštite i da pomognu aktiviranjem svih službi svojim građanima, naročito onim koji su zatvoreni u kućama, da ovaj posao odradimo zajednički na najbolji način. Dakle, pustiti ljudima da primaju penziju je okej, ali da se u osnovnoj ćeliji, u mjesnoj zajednici, odnosno u općini, ne organizuje da to bude na najefikasniji način, bez onakvih redova i čitav niz drugih stvari, je za mene krivično djelo. I zato treba da odgovaraju, kad ovo sve prođe, komandanti štabova civilne zaštite, da vidimo koliko su stvarno bili sposobni i efikasni. Hvala vam, gospodine Stevanoviću, što ste ovoga jutra govorili za Novi dan. Hvala i vama, pozdrav vašim gledaocima, držite se mjera.
i zajedno ćemo ovo proći. Molim vas, držite se mjera, nemojte previše komentarisati, nego i se držite. To je najveći način i najbolji način da nam svima pomognete. A mi ćemo se boriti da ovaj zdravstveni sistem što prije popravimo na bolji način. Hvala vam, doktore. Doktor Dragan Stevanović ovoga jutra govorio je za jutarnji program N1 televizije.